Pozdrav svima, ovom videu radimo mnogo ugao. Ukupan broj dijagonala pravilnog mnogougla je 54. Ukupan broj dijagonala se obeležava sa veliko dn, dakle ono što nam je dato jeste da je dn jednako 54. Odrediti o kom mnogouglu je reč, dakle traži se broj stranica, zbir unutrašnjih uglova što obeležavamo sa sn, broj dijagonala iz jednog temena, to je malo dn, i njegov unutrašnji ugao. Unutrašnji ugao obeležavamo sa alfa n, njegov spoljašnji i njegov centralni ugao. Spoljašnji ugao zavisi ko kako, ali uglavnom se obeležava sa beta n i centralni ugao sa fi n. Dakle, sve to treba da se odredi, a dato nam je dn veliko, odnosno ukupan broj dijagonala. Uvek koristimo ono što nam je dato, dakle koristimo formulu za dn. Veliko dn se dobija kao n puta n minus 3 pa kroz 2. Iz ove formule ćemo pokušati da dobijemo n. Dakle, dn nam je 54 pa će biti da je 54 jednako n puta n minus 3 kroz 2. Ovo 54 mogu da napišem kao 54 kroz 1 i onda da izmnožim ovo unakrsno. 1 puta n puta n minus 3, dakle kad množimo sa jedinicom sve ostaje isto, dakle ostaje mi n puta u zagradi n minus 3, da je jednako, i množim 54 puta 2. I dobijam da je n puta u zagradi n minus 3 jednako 54 puta 2 je 108. I dobili smo ovako jednu jednakost, dakle ovo je jednačina, ali s obzirom da kad množimo n puta n mi dobijemo n na kvadrat, mi dobijemo kvadratnu jednačinu koja se ne radi u sedmom razredu, nego malo u starijim razredima, tako da ovo možemo da rešimo na neki drugačiji način. S obzirom da ovdje imamo množenje, dakle imamo n puta n minus 3, mi možemo da zaključimo, dakle, da imamo dva činioca, od toga je jedan za 3 manji od drugog. Dakle, samo treba da pronađemo te činioce, a to radimo tako što 108 razložimo na proste. Dakle, krenemo od broja 2, dakle, to je 54, ovo opet može sa 2, to će biti 27. Sad više ne može dvojka, jer je 27 neparan broj, nego idemo na broj 3, to će biti 9, opet 3, to je 3, i opet 3, to je 1. Dakle, od ovih činilaca koje smo dobili treba da napravimo 2, koja će se razlikovati za 3. Dakle, posmatramo, recimo uzmemo 3 puta 3 je 9 i recimo 2 puta 2 je 4 puta 3 je 12. Evo, dobili smo dva činioca, dakle i dalje je 12 puta 9, 108. Ali mi smo dobili dva činioca koje se razlikuju za 3. Dakle, ovo 12 je u stvari 9 plus 3, ili još bolje, ovo 9 je u stvari 12 minus 3. Šta to znači? To znači da će n biti ovaj broj koji je veći, odnosno n će biti 12. Dakle, otkrili smo da je u pitanju 12. ugao. I sad tražimo sve ove ostale stavke. Prvo se traži sn, odnosno ukupan zbir unutrašnjih uglova. Formula za sn, dakle ovdje samo treba da znate formule, je n minus 2 puta 180 stepeni. Pa ćemo imati da je s12 jednako, ovdje će biti 12 minus 2 pa puta 180 stepeni, i ja odavde dobijam da je s12 jednako 10 puta 180 stepeni, odnosno S12 će biti 1800 stepeni. Dobro, sad tražimo malo dn. Dn se dobija kao n minus 3. I odatle sledi da je D12 u stvari 12 minus 3, odnosno sledi da je D12 jednako 9. Dakle, iz jednog temena možemo da povučemo 9 dijagonala. Sad tražimo alfa n, odnosno unutrašnji ugao. On se nalazi kad zbir svih unutrašnjih uglova podelimo sa brojem uglova, odnosno brojem stranica ili brojem temena. Dakle, ovo n označava i broj uglova i broj stranica i broj temena. Pa ćemo imati da je
alfa 12 jednako. Mi smo SN već dobili. On iznosi 1800, pa ću pisati 1800 kroz 12. I imat ćemo da je alfa 12 jednako. Dakle, ajmo malo da skraćujemo. 12 i 18 prvo mogu da skratim sa, recimo, sa 6, pa će ovdje biti 2, a gore će biti 3. Pa ću imati 300 kroz 2 i odavde dobijem da je alfa 12 jednako 150 stepeni. Dakle, dobili smo da je unutrašnji ugao 150. Tražimo spoljašnji ugao, beta n. Spoljašnji ugao se dobija kad zbir svih spoljašnjih uglova podelimo sa njihovim brojem. Uvijek je zbir spoljašnjih uglova 360, pa je formula uvijek 360 kroz n. Pa ćemo imati da je beta 12 jednako 360 kroz 12. I odavde imam da je beta 12 jednako, s obzirom da 12 i 36 može da se skrati, gore ostaje 3, dobit ćemo da je to 30 stepeni. Mogli smo da dobijemo i kada od 180 oduzmemo unutrašnji ugao, to je bilo 180 minus 150 i isto dobijamo 30. Ono što znamo za centralni ugao jeste da je on isti kao i ovaj spoljašnji ugao. I odavde sledi da je fi 12 isto što i beta 12, odnosno bit će isto 30 stepeni. I ovim smo rešili zadatak. Dakle, kod ovih zadataka morate da znate sve ove formule. Nema tu puno formula, možete ovako da se zapamti. To je to, pozdrav!